U sklopu velikog broja planiranih vjerskih, naučno-edukativnih i drugih kulturnih sadržaja, a povodom obilježavanja vjersko-kulturne manifestacije Dani Ajvatovice, u Islamskom kulturnom centru Princeze Dževheri danas smo postavili izložbu pod naslovom Blago koje traje. Autori ove izložbe su magistar Osman Lavić, aktualni direktor Gazi Husrev-begove biblioteke u Sarajevu, i Fatima Tinjak, bibliotekar Fonda orijentalistike u Gazi Husrev-begovoj biblioteci. Ova izložba je organizirana i postavljena povodom održavanja jubileja 480 godina postojanja i djelovanja Gazi Husrev-begove biblioteke u Sarajevu. Spomenuta izložba slikom i riječju predstavlja duhovno i kulturno bogatstvo koje ova institucija već stoljećima kontinuirano čuva. Na skeniranim slikama i izloženim panoima sistematično su predstavljeni svi segmenti iz naše knjiške građe, od rukopisnih dijela, periodičnih publikacija, stare štampane građe do naših novih i starijih izdavačkih projekata koji predstavljaju jednu zaokruženu cjelinu života i rada ove institucije. Gazi Husrev-begova biblioteka u Sarajevu trenutno ima oko 100.000 bibliotečkih jedinica. Od mnogobrojnih naslova za ovu priliku izdvojili smo samo one najvrednije naslove, tako da će posjetioci tokom ove izložbe moći, na primjer, vidjeti i najstariji rukopis koji se čuva u Gazi Husrev-begovoj biblioteci u Sarajevu. Riječ je o dijelu Ihja Ulumuddin od Ebu Hamida Muhameda el-Gazalija. Ovaj rukopis je prepisan 1106. godine i on je star preko 900 godina i predstavlja najstariju štampanu knjigu koja je pisana u Bosni i Hercegovini. Zatim tu su i rukopisi Kur'ana, kao što je na primjer Musaf Fadil Paše Šerifovića iz 1849. Zatim rukopis Kur'ana iz 16. stoljeća i mnogi drugi značajni rukopisi koji se čuvaju u ovoj instituciji. Također, tokom izložbe posjetioci će moći vidjeti i određene knjige koje su napisane na evropskim jezicima, uključujući i bosanski jezik. Kao što je, na primjer, prva štampana knjiga na bosanskom jeziku na latinici. Riječ je o knjizi koja je napisana pod naslovom Risala o lijepom i ružnom ponašanju. Ova knjiga je štampana 1883. godine, a knjigu je napisao Mehmed Beg Kapetanović Ljubušak, poznati sakupljač kulturnog blaga u Bosni i Hercegovini i autor više dijela iz ove oblasti. Tokom ove izložbe posjetioci će također imati priliku da vide i stare periodične publikacije. Posebno izdvajamo prvi štampani list, najstariji štampani list u Bosni i Hercegovini. Radi se o listu pod naslovom Godišnjak Bosanskog vilajeta, koji je izlazio od 1866. do 1878. godine. Ova izložba će biti postavljena, ako Bog da, u Islamskom kulturnom centru Princeze Dževheri od 15.5. do 19.5.2017. godine, tako da će posjetioci, ako Bog da, moći vidjeti najstarije rukopise koji se čuvaju u Bosni i Hercegovini, zatim najstarije periodične publikacije, rukopise Kur'ana, zatim knjige koje su izlazile na arabici, bosančici, knjige koje su štampane na evropskim jezicima, uključujući i bosanski jezik, i mnoštvo drugih kulturnih sadržaja.